Dobro večer, poštovani gledaoci. Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U periodu kada je situacija u regionu mnogo osetljiva, stabilnost nam je veoma potrebna i tu Srbija igra važnu ulogu, izjavio je danas kopredsedavajući petog sastanka Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropska unija Srbija, Edvard Kukan. On je na konferenciji za medije u Skupštini Srbije rekao da je delegacija Evropskog parlamenta tokom posljednja dva dana imala intenzivne razgovore sa predsjednikom Republike, ministrom unutrašnjih poslova, zaštitnikom građana i predstavnicima nevladinog sektora, kao i dva sastanka odbora sa srpskim poslanicima, tokom kojih su obuhvaćena najvažnija pitanja. U okviru jubilarnog 10. po redu sajma privrede, koji je svečano otvoren juče u Novoj Pazovi, održan je treći u nizu sajam zapošljavanja u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Sremskoj Mitrovici. Na sajmu je iskazana potreba za zapošljavanjem preko 500 radnika različitih kvalifikacija i stručnih sprema u 20 firmi i kompanija iz čitavog Srema. Sajam zapošljavanja u Novoj Pazovi, organizovan u okviru jedne od najvećih privrednih manifestacija u Sremu, bio je dobra prilika za posetioce kojima je neophodan posao. Jedna od njih je i Violeta Jovanović iz Nove Pazove, pedijatrijska sestra, koja je iskoristila ovaj skup da se prijavi za radna mesta van svoje struke. Posetioci su saglasni u jednom. Bez obzira na stručne kvalifikacije, prihvatili bi posao u bilo kojoj struci. Iz Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje ističu da je na trećem sajmu zapošljavanja sa evidencije upućeno 600 nezaposlenih lica iz Staropazovačke i Inđijske opštine. U Sremu je prema zvaničnim podacima nezaposleno preko 23.000 lica, od kojih je najveći broj nezaposlenih u Sremskoj Mitrovici, dok je najmanje nezaposlenih u Pećinačkoj opštini. U Staroj Pazovi je nezaposleno preko 3.000 lica, a tokom proteklog meseca u ovoj opštini zaposleno je blizu 1.000 lica. Drugog dana regionalnog sajma privrede na bazenima u Novoj Pazovi predstavljena je inicijativa Vlade Srbije u godini preduzetništva. Katarina Obradović-Jovanović, pomoćnica ministra privrede, sektor za mala i srednja preduzeća, naglasila je da je vlada izdvojila 16 milijardi dinara i 33 programa za podršku privredi, da je interesovanje veliko, procedure za korišćenje sredstava pojednostavljene, a najavila je da će uskoro biti omogućeno korišćenje sredstava i firmama koje ne vode dvojno knjigovodstvo. Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srem je pohvalila sajam i naglasila da su svi programi agencije medijski podržani, da je veliki broj informacija pružen zainteresovanima, organizovano je mnogo obuka, a dato je 253 sata savjetodavnih usluga. Nataša Kecman, rukovodilac Centra za usluge i posredovanje Privredne komore Srbije, predstavila je proceduru korišćenja elektronskih usluga komore. Naglasila je da je informacioni sistem komore zaštićen od upada hakera i da su podaci korisnika potpuno zaštićeni. Od subote do ponedeljka u Novoj Pazovi će biti održana tradicionalna manifestacija Dani doseljenika, koja je ove godine povezana i sa gastro sajmom, koji će biti održan na bazenima, a deo kulturnih programa će biti i u centru Nove Pazove. U subotu prepodne počinje likovna kolonija, a od 20 časova u pozorišnoj sali će biti koncert Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava. U nedelju koncert kulturno-umetničkog društva Mladost sa gostima, društvom Španac iz Beograda i folklornim ansamblom Dukat iz Stare Pazove. Gastro Srem sajam donosi i koncerte amatera iz Staropazovačke opštine u subotu i u nedelju sa početkom u 18 časova, dok je od 20 sati u subotu najavljen koncert Garavog sokaka, a u nedelju koncert Anđelke Govedarović. Svečanosti će se završiti u ponedeljak 26. septembra izložbom Milutina Crnobrnje i Vladimira Lazića, članova umetničkog udruženja Nova Pazova u galeriji Kulturno-poslovnog centra sa početkom u 19 časova. Tradicionalna 23. fijakerijada u Surduku održat će se u nedelju u oči mesne slave Krstovdan na stadionu fudbalskog kluba Borac. Manifestacija počinje u 12 časova, a organizator je Konjički klub Konverzano iz Surduka. Očekuje se veliki broj učesnika kako sa teritorije opštine Stara Pazova, tako i iz drugih mesta. U sklopu fijakerijade Udruženje odgajivača lipicanerske rase održat će i završnu utakmicu Kupa Srbije u dvopregu i četvoropregu.
Svečanom otvaranju ove manifestacije prisustvovaće Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Stigli smo i do sporta. Amaterska reprezentacija Vojvodine u fudbalu na regionalnom kupu UEFA koji se igra u Bukureštu juče je u drugom kolu igrala nerešeno protiv reprezentacije Južnog Yorkshira iz Engleske 1-1. Jedini gol za selekciju Vojvodine postigao je Vuković, a nakon poraza u prvom kolu amateri iz naše pokrajine izgubili su šanse da osvoje prvo mesto u grupi. Sutra u trećem poslednjem kolu Vojvodina će igrati protiv ekipe Prahova Muntinea iz Rumunije. A zbog učešća amaterske reprezentacije Vojvodine na turniru u Rumuniji, odložene su tri utakmice sedmog kola Srpske lige područje Vojvodina i to u Novoj Pazovi, Radnički i Bačka 1901 i Subotice u Beočinu neće igrati Cement i Omladinac iz Novih Banovaca i u Sakulama Borac i Bratstvo 1946 iz Prigrevice. Dunav iz Starih Banovaca će u nedelju kod kuće igrati protiv Radničkog iz Šida. U sedmom kolu Vojvođanske lige Grupe Jug Sremac će sutra u Vojki dočekati Kupinovo. Jedinstvo iz Stare Pazove će u nedelju biti gost Indeksa u Novom Sadu, a Hajduk 1925 Podunavac će u Belegišu igrati protiv Hajduka iz Beške. U sedmom kolu Sremske lige Jadran će se u Golubincima u nedelju sastati sa Hrtkovcima. Narednih dana jutra će biti sveža, u delovima grada i maglovita ili sa niskim oblacima. Tokom dana se očekuje dosta sunčanih intervala, povremeno i oblačnost, ali će biti suvo. Maksimalne temperature kretaće se uglavnom od 20 do 22 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u vestima za danas. Hvala vam na pažnji i lepo provedite vikend koji je pred nama. Doviđenja.